U ovome ajetu je naznaka da čovjek treba voditi računa o svojim djelima. To je ummet koji je prošao. Njima pripada ono što su radili, vama ono što ste vi radili. Pa se trebaš, uslovno kažemo, osloniti na svoja djela, polagati nadu, jel, da će te tvoja djela nakon Allahove milosti, njegovog rahmeta, spasti, a ne nečija druga djela. Kogod da bio. I ome ajetu je dokaz Allahove pravde prema ljudima. Zamislite da je dedo, onaj glavni dedo naš nekada nešto uradio, nismo ga jedva čuli za njega i gotovo, on uradio i sve njegovo potomstvo u džehennem ide zbog tog djela koje on uradio. Ma džaba radite, džaba da se raspolutite na dvije polovine radeći dobra djela, džehennem li ja si zato što je tvoj glavni djedo zgriješio. Kakve ja veze imam s dedom? I kakve veze dedo ima sa mnom? Pa je od pravde uzvišenog Allaha džel da svakoga nagrađuje s ono šta njegovim djelima koja čini. I u ovome ajetu dokaz da će ljudi na sudnjem danu biti pitani. Da će biti šta? To je narod koji je prošao. Njih čekao ono što su radili, vas ono što ste radili. I vi nećete biti pitani za ono što su oni činili. Znači, vi ćete biti pitani, ali nećete biti pitani za šta? Za to što su oni činili. Jel da nikako neće čovjek odgovarati na sudnjem danu, onda bi to, nećete biti pitani, bilo bez smisla svoga. To je nemoguće. Pa dok je rečeno, nećete biti pitani za to, znači, bit ćete pitani šta? Profesor kaže učeniku, i nećete pitati tu i tu lekciju. Šta to znači? Da će ga pitati ostatak iz knjige. Jer ako me nećeš nikako, profesore, pitati, šta znači tvoje riječi, nećete pitati tu i tu lekciju. Pa nećeš me nikako pitati. I ovome ajetu je dokaz tilke umetun kad halet, to je narod koji je prošao, kaže neki učenjaci da je dokaz da čovjek ne treba pričati onome što je bilo među ashabima. Tako je rekao Ibn Musejib. Iako je to poznatije od Omera ibn Abdelaziza, rahimahullahu teala, da je rekao, kada je spomenuta fitna ashaba i ono što je bilo među ashabima, o čemu pojedinci, dok sjedne da priča, njemu je priča da on riješi fitnet koji je bio među ashabima. Ima i snime desetine, po 70-80 predavanja snimi o fitni ashaba. Allah te uzvišeno, kakva je korist tome da ti pričaš u vremenu? Fitna ashaba se može pojasniti u kratkim crtama, ne ulazeći u nekakve detalje koje su više historijske činjenice koje kad nekako dokažem ih, ne možeš i dokazati lancima prenosilaca. Nego ćeš koristiti knjige historije koje imaju u sebi ono što imaju, svega i svačega. Kažu, ne treba, Omer ibn Abdelaziz, kada je pitan o tome, kažu, kada je pitan o toj fitni koja je bila među našim djedovima, radijallahu ta'ala anhum, Alija, Muavija, Ajša, radijallahu ta'ala, i drugi koji su bili, kaže, to je, kaže, krv, kaže, u kojoj nisu naše sablje učestvovale. Nisu naše ruke učestvovale. Kaže, pa zašto da učestvuju naši jezici? Zašto da prljamo naše jezike ti? Allah je odgovor koji ne može biti, odgovor koji je nadahnuće od uzvišenog Allaha. Nisam prljao svoje ruke time, što da prljam svoj jezik? A oni su najbolji. I kada pričam, pričam o najboljima. A suditi među najboljima je jako nezahvalno. Pa čovjek, znači, ne bi trebao pričati o ashabima poslanika, sallallahu alaihi wasallam, osim najljepše, najbolje.